Jedan od novih sportova u Republici Srpskoj je obaranje ruku. Prije 6 mjeseci u našoj zemlji je registrovan prvi klub za popularizaciju i afirmaciju ovog sporta, a već sada su ostvareni značajni rezultati u okviru državnog prvenstva Srbije. Sam sport je veoma atraktivan i zahtjeva ne samo snagu, već i dobro poznavanje jasno definisanih pravila i vladanje tehnikama bez kojih sirova snaga ne znači ništa. Obaranje ruke kod nas u tradiciji zastupljeno kao, svi znaju šta je obaranje ruke, međutim niko ne zna da je to zapravo sport i on nije neka podkategorija drugog sporta, on je sport sam za sebe, znači u kategorizaciji svjetskih sportova, znači on je sport sam za sebe, ima svjetsku organizaciju, znači koja se zove World Arm Wrestling Federation, WAF, koja je osnovana 1977. godine i od tad postoje svjetska prvenstva, kontinentalna prvenstva i državna prvenstva. Sad na Balkanu, što se tiče formalno organizovanog sporta, dakle sport postoji u Srbiji i u Hrvatskoj gdje postoji oko 20 do 30 klubova. U Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj trenutno ne postoji tako nešto. Mi smo prvi klub i pokušavamo da tu ideju o osnivanju sporta proširimo na cijelu Republiku Srpsku. U ovom sportu postoje brojne kategorije koje se odnose na različite obarače, a obzirom da postoji svjetska organizacija, obaranje ruku ima jasno definisan sistem takmičenja. Cilj svakog obarača je da, kao u takmičarskom smislu, recimo da bude državni prvak svoje kategorije. U sportu ima više kategorija, kategorije idu po 5 ili po 10 kg, imamo odvojeno lijeva ruka, desna ruka, imamo starosne kategorije do 15 godina, do 18, do 23, seniori, onda imamo 40+, 50+, 60+, 70+, znači mnogo različitih kategorija. Što znači da u tom nekom takmičarskom smislu cilj svakog sportista na državnom prvenstvu bude prvak svoje kategorije. Trenutno u Republici Srpskoj nemamo takvu vrstu prvenstva, mi smo zbog toga se okrenuli našoj bratskoj Srbiji i oni su nas primili u savez. Dakle, mi smo sad, da kažemo, od svog osnivanja do sada, mi smo u Savez Srbije i mi se takmičimo tamo. U ovom sportu postoje pravila, dakle da bi se postalo državni prvak idete na turnir, državno prvenstvo. Tu su u sklopu svoje kategorije imate određen broj protivnika, 10, 20, 30 i tu se vrši ukrštanje protivnika, ide se dakle protivnik za protivnikom po jedna pobjeda i tako u sistemu eliminacije na kraju se dolazi do onog ko je najjači. Da bi to postigao, postoje pravila, postoje tehnike i ovo je sve samo ne kafanski sport, dakle moraju se znati pravila. Što se tiče, obično me pitaju šta je bitnije snaga ili tehnika, kažem uvijek oboje, naravno bitno je da čovjek bude snažan, kao u svakom sportu uvijek je bolje biti snažniji nego slabiji, u bilo kom sportu, tako i ovom. Međutim, šta je interesantno za ovaj sport, koliko god vi bili jaki, ako ne znate pravila i ako ne znate šta je poenta za stolom koji je naše igralište, vi ćete izgubiti meč. To se desilo evo, za ovih kratkih 6 mjeseci, desilo se mnogo puta da su došli ljudi koji su fizički očigledno jaki, međutim, kako ne znaju pravila, ili izgube na faulove ili izgube meč, klasičnim pinom. Klub Prva ruka postoji tek 6 mjeseci, a već imaju sjajne rezultate koje su ostvarili na posljednjem državnom prvenstvu Srbije. Mi smo se okupili ovdje, negdje to bio kraj 2024. Znači sad trenutno nekih 6 mjeseci smo u treningu i mi nismo stvarno očekivali ništa da možemo napraviti na državnom prvenstvu. Otišli smo, to je nama bilo prvo takmičenje, ukupno 10 takmičara je otišlo na prvenstvo i sjajne rezultate smo ostvarili. Od ukupno 10 takmičara, 5 je odnijelo neke medalje. Znači imamo 2 juniorska prvaka do 18 godina, imamo vice prvaka do 23 godine, imamo seniorskog prvaka Srbije do 90 kila i imamo 3. mjesto u najtežoj kategoriji seniorskoj. Inicijalna ideja za osnivanje kluba nastala je prije par godina. Prva barijera je bila da se zainteresovani organizuju u pravnom smislu. Prva podrška od samog osnivanja došla je od prve ruke Srbije, šampiona Ljube Krstića. Mi smo odlučili da mi pokrenemo udruženje građana, da u ciljeve stavimo afirmacija sporta obaranje ruke